Poštovani gledalci, dobrodošli na današnji prenos utakmice Košarkaškog kluba Partizana i Košarkaškog kluba Zemuna. Utakmica 20. kola kvalitetne Lige Beograda do 15 godina. Trenutno dva lidera na tabeli, a ekipe večeras u ovim sastavima. Dakle, kapiten Manojlović Nikola, Mladenović Petar, Pavlović Luka, Veković Miloš, Bojović Lukas, Đurović Nikola, Mijailović Uroš, Mirković Živko, Glumčić Danilo, Došenović Milan, Jovanović Marko i Vortić Jovan. To su igrači Dušana Nikolića. Dakle, kao što sam rekao, obe ekipe bore plasman za prvo mesto na tabeli. Trenutno Partizan je taj koji je na čelu, ali ukoliko Zemun večeras dobije, to može da se promeni. Naravno, crno-beli će učiniti sve da odbrane to prvo mesto. Sudije za večerašnju utakmicu su Filip Mladenović i Helena Marinković. Obe ekipe dolaze posle trijumfa u prethodnom kolu. Partizan je u večitom derbiju savladao Crvenu zvezdu i Zemun je savladao Dinamik veoma ubedljivo, tako da očekuje nas poprilično uzbudljiva utakmica. Kreće Zemun. Mirković odličan u defanzivnom skoku. Mijailović je da organizuje. Mirković na drugoj strani, malo su požurili. Na kraju lopta za Zemun. Faul na zemlji koji pravi Bojović. Prva lična greška. Ponovo lopta za Zemun. Jedan od igrača Zemuna igra nogom. Partizan igra nogom. Ivković pa Antić. Sada ponovo Ivković, Ivković do kraja, završava to vrlo lepo Ivković. Mijailović pa Bojović. Greši Bojović i lopta za Zemun. Antić sa loptom. Đarlić pa Ivković. Đarlić. Ivanović ne uspeva da završi. Na drugoj strani. Lepo, vrlo lepo. Kombinacija između Vekovića i Mirkovića.
ne prolazi ni ovo, ponovo brzi poeni na drugoj strani za crno-bele. Veković još jednom jako brzu kontranapadu. Ivković, Ivanović pa Ivković ponovo. Đarlić, rampu je dobio Đarlić. Međutim, lopta ponovo za Zemun. Čini mi se da je liniju gazio Mirković. Pogađa za tri poena Ivković. Veković. Izići će do kraja Veković, međutim naišao je na gužvu reketu. Sada odlična reakcija tamo do Šenovića, međutim Zemunci idu u kontranapad. Ništa je od ovog napada, ponovo vrlo lakti poen za Partizan. Završava ovo Veković. Đarlić. Vujović lepo završava. Mijailović. Ćošak za Došenovića. Došenović ne pogađa. Na skoku je Ivković. Đarlić. Pokušat će tamo. Međutim, ipak šalje loptu na stranu. I istekao je napad, ali na skoku Ivanović i kažnjava poenima. Mirković na drugoj strani vrlo lepo. Rezultat je trenutno 8-9. Đarlić čuva ga. Sada tamo lopta. Ne uspeva da završi ovo ipak Antić. I ponovo brza kontra i laki poeni za Vekovića. Skoro, ako se ne varam, tri puta smo videli maltene isti napad. Sada faul Mijailovića. Pa Đarlić, Đarlić za tri poena, veliki promašaj. Došenović će organizovati kontru. Veković. Mirković, Došenović za tri promašaj. Međutim, dobar u skoku Mijailović i iznudit će dva slobodna bacanja. Pogodio je prvo. Pogađa i drugo Mijailović. Sada Ivković. Čuva ga Došenović. Došenović.
Dobra odbrana na Ivkoviću. Antić do kraja, ne ulazi ovo. Hvata skok Mijailović i ponovo brza kontra i brzi poeni Vekovića. Sjajna kretnja igrača Partizana, zaista dosta lakih poena. Poprilično koriste tu dekoncentraciju. Rezultat je trenutno 14-9. Sa loptom Antić, pa Ivković. Uručenje za Đarlića. Odlična odbrana crno-belih. Ivković će pokušati, međutim, zaista čvrsta odbrana crno-belih i ne prolazi ni ovo. Mijailović hvata još jedan skok i ponovo na drugoj strani. Praktično situacija 1-1, međutim, ovog puta su Zemunci stigli da se vrate u odbranu. Došenović. Došenović, vrlo lepo Došenović. Đarlić. Antić. Ivković, pokušaće Ivković ispod koša, Đarlić sam na trojici, pogađa Đarlić, smanjuje na minus četiri. Bojović sa loptom, odlično Bojović, do kraja pokušaće floater, međutim nije ovo prošlo. Mirković sada na trojici, ne prolazi ni ovo. Sada napad za Zemun, Antić, Đarlić. Odlična odbrana Došenovića. Do kraja, ipak ništa, ali Veković je izvodio faul. Jako agresivni u napadu i u odbrani crno-beli. Promašio je prvo Veković. I drugo nije pogodio Miloš. Sada je u igru ušao Cvjetić koji trenutno ima loptu. Antić. Biće faul nad Vujovićem. Na
U igru će Jovan Vortić, a na odmor Uroš Mijailović. Đarlić za Antića, Antić u ćošak za Cvjetića, Cvjetić, pa Antić, Antić u ćošak za Đarlića, lep protok lopte, međutim dobra odbrana crno-belih i isteklo je vreme za napad Zemuncima. Šenović pa Veković. Bojović, Došenović, do kraja Došenović, vrlo lepo, međutim i ova lopta izašla iz obruča. Đarlić i bit će faul nad Vujovićem. Lepa zamisa od Đarlića. Će morati da zaradi na liniji slobodnog bacanja Vujović. Precizan prvi put. Dva od dva, 16-14. Veković. Veković organizovati, Mirković, Bojović, faul u napadu, mala dekoncentracija crno-belih. Đarlić. Bogićević pa Cvjetić, Cvjetić za tri. Pogađa Cvjetić. Veković sa loptom. Došenović. Mirković. Bojović. Mirković pa Veković. Dobar protok lopta, ali greši Veković u dodavanju i bit će mrtva lopta. U igru će Danilo Glumčić, a na odmor ide Bojović Lukas. Glumčić za Došenovića, Milan Došenović, nije precizan za tri poena. Sada Đarlić organizuje za Zemun. Cvjetić na niski post, nije precizan, ali će izboriti dva slobodna bacanja Vujoviću. U igri sada Nikola Đurović, a na odmor ide Vortić Jovan. Precizan Vujović. Drugi put promašuje Došenović.
Glumčić, pa ponovo Došenović, Glumčić, Mirković. Mirković do kraja i koš faul. Sjajno, sjajan prodor Mirkovića. I ima šansu za dodatan poen. Nije precizan Mirković, ali hvata loptu. Mirković, lepo. Međutim, ponovo ne mogu crno-beli da poentiraju. Vujović. Cvjetić. Nesporazum sada između Cvjetića i Bogićevića. Ali i čvrsta odbrana crno-belih. Glumčić. Glumčić. Do kraja Glumčić. Sjajan, sjajan potez Glumčića. I Partizan na kraju prve četvrtine ide sa vođstvom od 2 poena. Rezultat je 20-18. Nastavlja se utakmica. Za sada poprilično ujednačeni i domaći gosti. Cvjetić. Ivković. Antić. Cvjetić. Vujović. Vujović lepo izokreta, međutim kratko. Veković za Glumčića, Glumčić gubi loptu, stigao ga je Antić. Antić na drugoj strani, Antić iznudio je dva slobodna bacanja. Jako dobra sekvenca Antića, dobra reakcija u odbrani i sada potencijalni poeni. Pogađa Antić. Dva od dva Antić. Veković. Košenović. Čuva ga Cvjetić. Đurović. Za Glumčića. Glumčić. Protiv Antića, u ćošak za Došenovića, ne pogađa Došenović, međutim Mirković odličan u skoku. Lopta za Vekovića, tri poena, neće ići. Ivković
ima šansu za brzu kontru, Cvjetić lepo završava. Strpljivo je sačekao Ivković Cvjetića i Zemun je sada izjednačio 20-20. Nastavljamo dalje posle tajmauta trenera Dušana Nikolića. Da vidimo kakva je reakcija crno-belih. Bojović organizuje. Đurović. Mijailović za Bojovića. Bojović i odlična defanzivna reakcija sada igrača sa brojem 14 Avramovskog. Moski ponovo sad u napadu, međutim ne prolazi Ivkovićev pas za Vujovića, Mijailović. Biće faul na zemlji, u stvari ne, ipak će se važiti kao faul pri šutu, to jest na ulazu. Precizan je Uroš Mijailović prvi put. Pogađa i drugi put. Ivković. Čuva ga Mijailović. Vujović. Cvjetić. Odlična reakcija Glumčića. Kontranapad za crno-bele. Mirković, Mirković. Koraci Mirkovića. Na kraju ništa od ovog napada crno-belih. Ivković predvodi za Zemun. Avramovski sa loptom. Dobra odbrana crno-belih. Glumčić na Ivkoviću. Ne prolazi ovo i još jednom. Ipak, dobra reakcija Cvjetića koji je stigao, Bojović je nije dozvolio lake poene. Ivković, Vujović, uručenje za Ivkovića. Avramovski, Cvjetić, Vujović, faul na zemlji Nikole Đurovića. To je drugi timski faul za ekipu crno-belih u ovoj četvrtini. Cvjetić, čuva ga Mijailović. Ivković. Sjajna odbrana Glumčića, Mijailović, Cvjetić. Težak šut, hvata to na kraju. I završava Ivanović. Borili su se tamo reket Tuon i Mirković i izvukao je sada dobra reakcija Zemunac u odbrani. Ivković, Cvjetić, uručenje u reket.
ispala je ta lopta tamo iz ruke. Sada Ivković, lepo, lepo Ivković. 26-22 za Zemun. Mijajlović. Mijajlović, lepo. Ipak je malo jači pas bio za Đurovića i lopta je otišla u aut. Ivković sa loptom. Avramovski. Ivković, Cvjetić, Glumčić ponovo dobra reakcija u odbrani. Mirković. Mirković. Hvata svoj promašaj Ivković. Đurović ne pogađa zicer. Dosta problema u napadu za crno-bele, ne pogađaju neke šuteve koji zaista su preko potrebni u ovim trenucima. Ivković, ništa uz mnogo kontakta, ali neće biti faula. Glumčić, Bojović, Glumčić. Lepo je Ivanović predriblao, ali mu krade loptu Bojović. Mirković za Glumčića, lepo. Treba ovako strpljivo da igraju crno-beli. Ivković. Cvjetić za Avramovskog. Vujović, pokušat će Vujović, ne pogađa. Hvata skok Glumčić. Glumčić za Đurovića, lepo. Sigurno polaganje, sigurni poeni. 26-26. Ivković. Ivković pokušat će sam do kraja. Ne uspeva Ivković, ali hvata svoj promašaj. I pogađa sa polu distance. Ponovo vodi Zemun. Bojović. Faul Avramovskog. Obe ekipe su iskoristile dva mala faula. Sada na terenu za crno-bele kapiten Nikola Manojlović. A za ekipu Zemuna na terenu Bogićević, Glumčić. Ne pogađa, ali faul je napravio Veković. Izgleda da je bilo povlačenje u reketu. I na teren će Veković. Umesto Bojovića. Avramovski i Ivković. Agresivna odbrana Manojlovića. Zaista dobra energija. Bogićević za Cvjetića, Cvjetić za tri, veliki promašaj. Hvata to Veković, Mirković u kontri. Manojlović hvata to na kraju i bit će dva slobodna bacanja za kapitena Partizana. Zaista sjajna energija Nikole Manojlovića. Po ulasku u ovaj meč. Da vidimo hoće li upisati svoje prve poene večeras. Precizan prvi put. Dva od dva Nikola Manojlović. Ponovo agresivna odbrana na Ivkoviću. Avramovski, Cvjetić, Ivković. Pokušat će do kraja, ali neće pogoditi. Ivanović, sada Cvjetić. Ivanović, Ivanović.
Ivković ne pogađa. Mijajlović ponovo, prilika za brze poene Partizana. Ne pogađa Mijajlović. Krade loptu Živković. Mirković. Mirković do kraja, vrlo lepo. Vrlo lepa sekvenca crno-belih. Treba ostati agresivan. Da vidimo šta će posle time-outa Zemuna da se desi. Besa na svoje igrače, trener Tančić traži veću agresivnost u skoku. Pošto igrači Partizana za sada poprilično kontrolišu taj aspekt igre. Džarlić sa loptom. Cvjetić za Ivanovića, ponovo Cvjetić pa Džarlić. Džarlić pokušat će prodorom, dobra odbrana. I na kraju faul i dva slobodna bacanja. Četvrti timski za Partizan. Ovim faulom je ispunjen bonus. Precizan sa linije penala Džarlić. Međutim, jedan od dva na kraju. Mirković. Mijajlović. Mirković. Dosta agresivni Zemunci sada u odbrani. Manojlović sa loptom. Mijajlović. Pokušat će do kraja, ali neće pogoditi Uroš Mijajlović. Džarlić. Čuva ga Veković. Uručenje za Ivkovića. Ivković za Ivanovića. Ivanović ne pogađa, dobra odbrana. Ali ispetljao se tamo Mirković i na kraju lopta za Zemun. Ivanović, Džarlić, Ivković i ponovo faul. I bit će dva slobodna bacanja za Ivkovića. Ne pogađa prvo Ivković. Drugi put ipak precizan. Sada na terenu umjesto Ivkovića Avramovski. Veković će organizovati ovaj napad. Mijajlović,
Manojlović, ponovo Manojlović, Mirković na niskom postu, bit će faul. Faul na zemlji i ovim je i Zemun ispunio bonus, nije precizan za tri poena Mirković. Sada brza kontra Zemuna, Cvjetić i Džarlić, sada Avramovski sa loptom. Džarlić, čuva ga Došenović, odlična odbrana Došenovića. Avramovski za tri poena, pogađa Avramovski. 33-30 za Zemun. Manojlović će organizovati napad Partizana. Mirković. Lep pas unutra za Vekovića koji pogađa uz dosta kontakta. Džarlić postavlja za Avramovskog. Cvjetić ponovo, sjajna kretnja. Međutim, ovog puta bez trojke. Džarlić, Cvjetić, ponovo sam Džarlić. I na kraju vrlo lepo, vrlo lep prodor i poeni. Nakon finte, prošao je kroz dva igrača Partizana. Vidno nezadovoljan trener Dušan Nikolić. Vraćamo se nakon tajmauta. Gosti vode tri poena razlike. Sa loptom je Glumčić, Manojlović, pa Došenović. Došenović tamo čeka da se oslobodi lopte. Mijailović lepo za Manojlovića koji pogađa pod faulom. Jako dobra akcija crno-belih i prilika da se izjednači rezultat. 31 sekunda do kraja. Ulazi ta lopta nekako i rezultat će biti izjednačen sada na terenu. Umesto Uroša Mijailovića, Dvortić Jovan. Manojlović na Džarliću. Dobra obrana Jovan Vortić. Na kraju Avramovski neće pogoditi za tri. Hvataju tamo skok igrači Zemuna. Vujović. Agresivna odbrana Partizana. I ističe napad. Nije ovo baš dobro izgledalo. Delovalo je kao da će Partizan primiti koš. Međutim, crno-beli su bili dovoljno agresivni i Zemunci nisu uspeli da postignu poene. 35-35 na poluvremenu. Za sada poprilično ujednačena utakmica. Vidjet ćemo kakav nas rasplet čeka u drugom poluvremenu.
uskoro počinje drugo poluvreme utakmice između Partizana i Zemuna. Rezultat je 35-35, poprilično ujednačena utakmica večeras u Maloj Štark Areni. Da vidimo hoće li crno-beli moći da odbrane čelo tabele. Mirković vrlo lepo iz rolinga. Pravi grešku u vođenju. I lopta je za Zemun. Džarlić. Antić, ponovo Džarlić. Ivković, Antić, dobra odbrana, Mijailović, Došenović, lepo za Vekovića, Veković lagano polaže za novo vođstvo Partizana. Antić, Džarlić, Ivković. Vujović, uručenje za Antića, Antić pokušaće prodorom, ne prolazi to, Džarlić na liniju za tri, ne pogađa Ivković i do skoka dolazi Uroš Mijailović. Mirković, loš pas Došenovića, ali na kraju Mirković vraća loptu posled Partizana i iznudio je dva slobodna bacanja. Precizan prvi put Uroš Mijailović. Mijailović izvukao mu je stolicu Bogićević i loptu ukrao Ivković, a sada seče napad Zemuna i loptu će izvesti Džarlić. Vujović, Džarlić izvukao se za šut za tri, međutim neće šutirati. Antić, Antić za Ivkovića, Ivković ne ulazi ova lopta, ali Vujović tu je da ne uspeo da popravi. Bogićević, neće ni njegov pokušaj. I sada Partizan ima kontru. Usporit će napad malo. Mijailović oslobodio se lopte na vreme. Manojlović, Mijailović iz ćoška. Ne ulazi ova lopta. Džarlić. Na njemu Došenović. Vujović. Za Antića. Agresivan u odbrani Nikola Manojlović i lopta će biti za Zemun. 6 sekundi za ovaj napad ima gostujuća ekipa. Ističe napad, Antić ne pogađa, lopta nije dirala obruč i biće lopta za Partizan. Bojović za Manojlovića. Mirković, uručenje za Mijailovića. Mijailović, lepo, vrlo lepo Mijailović. Dosta efikasan i u napadu i u odbrani večeras. Džarlić. Bogićević na niski post za Antića, Antić protiv Bojovića, ne završava ovo Antić, ali ni Bogićević ne uspeva da popravi. Sada Bojović za Došenovića,
Lepo, vrlo lepo se izvukao Došenović, iako su dva igrača Zemuna bila u reketu i Partizan sada već u seriji. I odličan, odličan Došenović i zakucavanje Došenovića. Sjajni Milan Došenović zakucava za timeout Zemuna. I Partizan je sada na plus 9. Sjajno su otvorili ovo poluvreme. Čini se da sve ide kako treba. Vidjet ćemo kako će se stvari odvijeti u nastavku meča. Ekipa Zemuna je uspela da uhvati par skokova u napadu, ali nisu uspeli da završe te, to jest nisu uspeli da to završe poenima i zbog toga je ljut trener Zemuna. Takođe, serija 9-0 Partizana stvarno nije nešto što, čime on može biti zadovoljan. Da vidimo sada Đarlić, Antić. Ponovo dobra odbrana crno-belih, 3 sekunde do kraja i lepo završava Đarlić, atraktivno poprilično na isteku napada. Mijailović, lepo iz rollinga, sjajni Uroš Mijailović večeras. Zaista, zaista sjajno. Da vidimo sada Antić, Đarlić, Bujović. Čeka uručenje i probaće sa polu distance i precizanje. Precizanje Bujović, 46-39. Mirković, Manojlović, Bojović, Manojlović. Mijailović, ponovo sjajni Uroš Mijailović, veoma raspoložen večeras. Antić, Đarlić, Vujović, Vujović do kraja, ne uspeva da pogodi, Vujović ipak završava posle skoka. Bojović, čuva ga Antić. Bojović, lopta za Mirkovića. Mirković, lepo u reket za Manojlovića. Ispala mu je tamo lopta, ali lopta za Milana Došenovića. I Partizan sada na 10 razlike. Ne stiže da udari rampu Mirković ovde. Zemun poprilično lako dolazi do poena. Mijailović do kraja. Ponovo Uroš Mijailović rešava sam. Sjajan ulaz ima Uroš Mijailović. Đarlić, Vujović. Ne pogađa Vujović. Sjajna odbrana Uroša Mijailovića. Bojović. Antić ipak uzima tu loptu i biće faul, previše agresivan Bojović, ali svakako dobra energija. Na klupu će sada Bojović,
a na teren ulazi Veković. Veković je imao sjajnu rolu u prvom poluvremenu, da vidimo da li će nastaviti tako i u drugom poluvremenu. Odlična odbrana Došenovića. Došenović za Mijailovića. Mijailović promašuje Zicer. Pokušao je da brzo ukrade loptu. Veković ostaje sam u reketu. Bogićević, ali ne pogađa Zicer. I drugi put promašuje Zicer. Treći put promašuje. Četvrti put, peti put. Ne uspevaju igrači Zemuna nakon četiri ofanzivna skoka, nisu uspeli da postignu poene, to je zaista. I na kraju, na drugom kraju, Mirković lagano poentira i 12 razlike za Partizan. Zaista neverovatno, četiri ofanzivna skoka i nijedan Zica nisu mogli da pogodi igrači Zemuna, a sada dva slobodna bacanja za Antića. Neprecizan Antić. Jedan od dva. Manojlović, Mirković. Uručenje za Mijailovića. Mijailović, sjajno, ponovo sjajno, Uroš Mijailović, definitivno najefikasniji igrač večeras. Avramovski. Antić, jako težak šut, ali pogađa ovo Antić. Mirković. Mirković. Krade mu loptu. Mirković. Do kraja i zakucavanje Ivanovića. Zaista lep potez Ivanovića. Atraktivno zakucavanje. Mirković. Došenović. Manojlović. Gubi loptu Manojlović. Zemun poprilično agresivan u odbrani. Ivković, Ivković za Avramovskog. Antić na niski post. Ivanović, završava Ivanović. Sada 7 razlike za Partizan. Zemunci su uhvatili svoj ritam. Vidjet ćemo da li mogu da zaustave ovaj nalet crno-beli. Minut i 20 sekundi do kraja.
Glumčić, Došenović, Mijajlović, Mijajlović, završava ovo Mijajlović, iako su tri igrača Zemuna bila oko njega, sjajno zaista večeras igra Uroš Mijajlović. Sada kradu loptu tamo udvajanjem Glumčić i Mijajlović. Glumčić, vrlo lepo, vrlo lepo. Glumčić završava na drugoj strani terena. Ponovo su crno-beli na plus 11. Ivković. Bogićević. Ivanović. Ivanović i veliki promašaj Ivanovića i nogom je igrao izgleda Uroš Mijajlović. Ivković, Ivković, ne pogađa Ivković. I faul sada, ako se ne varam, da, Bogićevića nad Mijajlovićem. Namera je bila da se zaustavi brza kontra Partizana, eventualno povećanje prednosti. Bio kraj treće četvrtine koji je obeležio sjajni Uroš Mijajlović, zaista rapsodija u napadu. Sa loptom Žarlić pa Vujović. Antić. Avramovski pobegao je tamo Pavloviću. Odlična rampa Glumčića, sjajna odbrana Glumčića. Šalje loptu zato Došenovića koji ostavlja za Pavlovića i upisuje se u strelce Vuk Pavlović. Sin bivšeg igrača Partizana Saše Pavlovića. Sada faul na šutu.
Slobodno bacanje izvodi Ivanović. Neprecizan oba puta, lepo za Mirkovića. Sjajno, sjajan pas Glumčića i Mirković dolazi do lakih poena. Partizan vodi 14 razlike. Đarlić, Bujović, Đarlić, precizan sa polu distance Matija Vujović. Pavlović za Došenovića. Mirković. Glumčić pa Mirković. Mirković želi ovo sam. Mirković, sjajno. Sjajan prodor Mirkovića i ponovo 14 razlike za crno-bele. Antić, čuva ga Glumčić. Avramovski. Antić. Antić do kraja i uz faul. Uz faul pogađa Antić. Prilika za dodatni poen. Precizan Antić, 67-56, 11 razlike za crno-bele. Došenović, Pavlović, Mirković, faul nad zemlji, prvi timski u ovoj četvrtini za ekipu Zemuna. Pas u reket za Glumčića. Vrlo lepo je Mirković njega uočio i Partizan vodi 69-56. Lopta za Zemun. Ponovo lopta u aut i lopta za Zemun. Cvjetić, Antić, Cvjetić, do kraja ispada ova lopta iz obruča, faul, treći timski. Traže ovde bacanja sa klupe Zemuna. Smatraju da je faul bio na šutu, a ne na zemlji. Antić. Đarlić promašuje. Vata. Mijajlović. Lopta za Partizan. Odbila se od, čini mi se, Antića. Pavlović, Pavlović, pokušaj da doda Glumčiću. Lepa zamisao, ali nije mogao da prođe. Oprezni su bili Zemunci u odbrani. Pavlović za Mijajlovića. Mijajlović 1 na 1 protiv Antića. Ispada ova lopta iz obruča. Đarlić. Đarlić ne uspeva. Mirković za Pavlovića. Pavlović promašuje zicer. Pavlović.
Bili su mu za petama igrači Zemuna. Sada na drugoj strani faul pravi Mijailović. Pogađa oba puta Ivanović i Mirković lepo iz okreta 2 plus 1. Sjajno, sjajno. Mirković dolazi do poena i prilike da doda još jedan poen svoj ekipi. Precizan, ostaje 71-57. Cvjetić, Đarlić, čuva ga, sada je Cvjetić, čuva ga Došenović. Đarlić, Golunčić pokušava da omete Antića, uspio u tome, ali Ivanović je uhvatio njegov promašaj i poentirao. Veković. Mijailović za Glumčića, Glumčić će pokušati za tri, neće ići. Faul Mijailovića. Četvrti timski. Partizan je ispunio bonus. Precizan prvi put, Đarlić. Drugi put promašuje, hvata Vujović i završava. Tri poena iz ovog poseda su imali igrači Zemuna. Veković, pa Glumčić, Mirković. Uručenje za Mijailovića, čuva ga Antić, Mijailović pokušat će na prodor, ne ide pas u reket za Vekovića, Glumčić vrlo agresivan. Uspeli su nekako da prenesu loptu igrači Zemuna. Đarlić za Antića. Antić, Antić iz okreta, Matija Vujović sa polu distance, Matija Vujović poprilično siguran. Uzimao je ovaj šut nekoliko puta na ovoj utakmici Matija Vujović i mislim da je pogodio svaki put. I sada ukradena lopta, Cvjetić, Cvjetić do kraja, rampa do Šenovića. Đarlić, Đarlić sa loptom, Vujović. Vujović, gubi loptu Vujović. Došenović, Došenović do kraja, vrlo lepo Matija Došenović. Đarlić organizuje za Zemun. Ivanović. Krade loptu Mirković. Lep pas za Došenovića. Došenović, lagani poen za Partizan. I Partizan ponovo na dvocifrenoj razlici od 11 poena. Thank you.
Da vidimo posle timeouta Zemuna kakva je reakcija gostujuće ekipe. Džarlić. Ivanović, uručenje za Džarlića. Džarlić. Antić, čuva ga Došenović. Džarlić za Ivanovića. Ivanović je probati, ne pogađa, ali hvata skok Matija Vujović. I pogađa Matija Vujović. Sjajna rola u ovih par minuta Matije Vujovića. Nikola Đurović sa loptom. Glumčić. Veković, Đurović. Veković, Glumčić. Glumčić čuva ga Cvjetić. Glumčić. Vrlo lepo. Vrlo lepo. Završava ovaj napad Glumčić. Džarlić će pokušati. Agresivan Mijailović. I... faul Cvjetića. To je treći timski faul Zemuna. Sjajan Uroš Mijailović, ponavljam, u ofanzivnom delu, a vidite i njegovu agresivnost u odbrani. Naterao je Cvjetića na faul. Veković, Đurović, Glumčić. Mirković, Mijailović, pardon. I Došenović ne uspeva da pogodi. Đurović, Đurović. Ali popravlja Đurovića promašaj Došenović. Čarlić, čuva ga Glumčić. Vujović, Đurović. Antić. Preko ruke Đurovića završava ovo Antić. 79-68. Veković. Veković je iznudio faul i sada je ekipa Zemuna, čini mi se, iskoristila svoj poslednji mali faul, a ponovo nas očekuje timeout Zemuna. Dva minuta i 25 sekundi do kraja ovog susreta. Crno-beli vode 11 razlike. Da vidimo da li će privesti ovu utakmicu kraju i odbraniti prvu poziciju na tabeli kvalitetne lige Beograda do 15 godina. Došenović, Đurović, lepo u reket za Mijailovića, međutim beži mu lopta, sada povratni pas u reket za Došenovića i laki poeni za Partizan. Lepa akcija crno-belih, 81-68. Džarlić, čuva ga Pavlović, agresivan Pavlović, pomaže Mijailović. Ne uspeva da završi Antić i bit će faul nad Ivanovićem. Oh!
neprecizan prvi put Ivanović. Ni drugi put ne pogađa Ivanović, ali je loptu uhvatio Antić. Žarlić za Cvjetića, Cvjetić za 3 poena, precizan Cvjetić. Veković. Đurović dobija loptu, Đurović vrlo lepo. Terenu inače Petar Mladenović koji sada čuva Antića. Dobra odbrana Mladenovića. I Cvjetić ponovo pogađa sa 3. Mijajlović za Đurovića. Poručenje za Vekovića, pa za Mijajlovića. Mijajlović gubi loptu. I na kraju će izgleda biti lopta za gostujuću ekipu. Samo 9 razlike u ovom trenutku. Cvjetić, pa Antić sada, Đarlić, čuva ga Pavlović, Antić, Antić, faul. Izvešće 2 slobodna bacanja Antić. Pogodio je Antić. Veković za Mijajlovića. Veković. Sada nad Vekovićem koji će izvesti 2 slobodna bacanja i po svemu sudeći privesti ovu utakmicu kraju. Ukoliko pogodi, pogađa prvo. Hvata skok Mijajlović i pogađa uz faul. Pogađa uz faul Mijajlović. 2+1. Samo potvrda večerašnje sjajne partije Uroša Mijajlovića koji je nesumnjivo najefikasniji večeras na ovom meču. Precizan Mijajlović. Antić. Antić.
Antić je bio foliran na zemlji i šutirat će dva slobodna bacanja. Precizan prvi put. Precizan i drugi put. 87-77 sa loptom Mijailović. Uručenje za Vekovića. Veković, Pavlović za Đurovića. Spetljao se malo Đurović. Pavlović. Nisu uspeli zvuk sirene da pogode crno-beli. Do kraja dve desetinke. Gotova je utakmica, samo formalno da se završi. I velika pobjeda Partizana, 87-77, crno-beli su odbranili vodeću poziciju na tabeli, a Zemun razočaran ide kući. Imali su priliku da se izjednače sa crno-belima po skoru, ali sada crno-beli su učvrstili svoju poziciju i po svemu sudeći bit će glavni favoriti na završen turniru u takmičenju. To je bilo to. Nadam se da ste uživali. Čestitke našim pionirima. A mi se vidimo u nekom sledećem uključenju. Hvala na pažnji i prijatno večer.